Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju kanala Srbija Global. Ja sam Aleksandar Šargić i u ovoj emisiji ćemo pričati o nečemu što na ovom kanalu skoro pa da nikad nije bilo tema. Ja želim u ovoj emisiji da vam pokažem neke skoro pa nestvarne brojke o tome kako žive stotine hiljada, pa možemo da kažemo i ceo milion ljudi u Srbiji sa svojim nestvarno niskim primanjima. Radi se pre svega o penzionerima, danas ćemo se baviti njima i pokazat ću vam te skoro pa nestvarne brojke. Njima želim da vam naslikam tu bedu takozvanog ekonomskog tigra u Srbiji, što je drugo ime za srpsku privredu, kako je ona nazivana sve vreme Vučićeve vladavine, navodno smo mi nekakav ekonomski tigar. Drugo, želim da vam pokažem tu bedu socijalističkih i komunističkih zemalja. Sada su one zapravo postsocijalističke i postkomunističke, ali penzije su nešto što je stečeno pre svega u tom socijalističkom i komunističkom sistemu i da mi vidimo kako zapravo izgledaju te lažne države socijalne pravde. Jer mi smo u školama učeni, a nije retko ni danas čuti kako postoji neki tamo truli zapad u kome ljudi koji su nižeg staleža žive loše, tako obespravljeni su, nemaju novca, nemaju ničega i tako dalje, malte ne žive na ulici u kartonima, dok eto ovde u Srbiji, u bivšim sovjetskim državama i slično, jeste kao nema mnogo, ali ima za svakog makar koliko treba. To zapravo apsolutno nije tačno i mi ćemo videti iz ovih brojki da to nije dovoljno ni za elementarno golo preživljavanje. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba na 470 strana po ceni od 2200 dinara možete naručiti mailom srbska-prodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom. Najpre bih na početku želeo da vam kažem da najmanje penzije u Srbiji iznose i manje od 10.000 dinara, a da postoji ogroman broj ljudi koji prima do 15, ajde reći ćemo do 16.000 dinara, da bismo uveli sve one ljude koji primaju zapravo do 15.500 dinara. Znači, takvih ljudi u Srbiji ima oko 120 do 150.000 koji primaju do 16.000 dinara penziju. Dakle, zapamtite još jednom. Znači, do 16.000 dinara, dakle manju penziju praktično od 150 evra u Srbiji prima preko 100.000 ljudi, prema nekim podacima te brojke se kreću i do 150.000 penzionera. Zatim, druga granica koju ćemo uzeti to je 31.000 dinara. Znači da bismo obuhvatili sve one ljude koji primaju do 30.500, 600, 700, ali manje od 31.000 dinara. Njih u Srbiji ima pola miliona. Dakle, pola miliona naših ljudi u Srbiji prima penziju manju od 31.000 dinara. I na kraju, ispod prosečnu penziju, a to je ispod 50.000 dinara, u Srbiji prima 1.000.000 ljudi. Dakle, 1.000.000 ljudi prima penziju za koju vi već sami znate da 50.000 dinara apsolutno nije dovoljno ni za elementarno preživljavanje, ako uzmemo režiju, komunalije i te osnovne, da kažem, troškove života koji uopšte se ne tiču ni hrane čak, a tek gde će doći hrana, što ćemo vidjeti u nastavku emisije. Dakle, takvih ljudi ima 1.000.000 u Srbiji. Dakle, da podvučemo, u Srbiji ispod 16.000 dinara penziju prima preko 100.000 ljudi. U Srbiji ispod 31.000 dinara penziju prima pola miliona ljudi, a ispod 50.000 dinara penziju prima u Srbiji 1.000.000 ljudi. Dok prosječna srpska penzija od 50.700 dinara, što je oko 433 evra, jedva pokriva osnovne troškove, u Crnoj Gori ona premašuje 535 evra. Na takozvanom Kosovu ona ne prelazi 180 evra. U Rusiji prosječna penzija iznosi oko 259 evra, dakle skoro
pa duplo, odnosno duplo manje nego u Crnoj Gori i značajno manje nego u Srbiji. Dok je u Ukrajini prosek penzija oko 155 evra ili ti 6400 tamošnjih grivni. Kilogram svinjskog buta u Srbiji košta oko 700 dinara, ali ide i do 900. Burek, četvrtina tepsije sa čašom jogurta, košta oko 300 dinara, dok je, recimo, u Americi meso duplo jeftinije, skoro pa duplo jeftinije nego u Srbiji, ovo svinjsko, da kažem meso, pa i većina mesa, takođe jeftinije i u Rusiji. Ovi podaci koje ćemo izneti u ovoj emisiji pokazuju zapravo koliko je kupovna moć penzionera, koji čine ogroman deo stanovništva u Srbiji, ali i u bivšem Sovjetskom savezu, znači Rusiji i Ukrajini, zapravo katastrofalna i koliko ona zapravo ispod svih mogućih zamislivih stvarnih ljudskih potreba. U Srbiji trenutno ima oko 1.660.000 penzionera. Struktura je sledeća, otprilike oko 78% čine starosne penzije, dok su invalidske 10%, porodične 12%. Među starosnim penzijama, naravno, najbrojnije su one sa prosečnim stažom od 30 do 35 godina, ali stotine hiljada ljudi ima manje od 20 godina staža zbog rada na crno u 90. godinama ili zbog raznih prekida karijere zbog nestabilnosti u Srbiji i opšteno na Balkanu. Poljoprivredne penzije su tek posebna katastrofa, jer one su često ispod 22.000 dinara i tako dalje. Sad, zbog svega ovoga što smo naveli, raspodela tog penzionog fonda je dramatična, katastrofalna i pokazuje sve samo ne socijalnu pravdu, a još manje empatiju i pokazuje zapravo svu bedu života u bivšim komunističkim, socijalističkim i sovjetskim državama. U to isto vreme postoje i oni koji primaju maksimalnu penziju koja premašuje 255.000 dinara. Odnos minimalne i maksimalne penzije u Srbiji je 1:10. Dakle, skoro pa jedan od najvećih u Evropi. Znači, značajno manje su razlike u penzijama, recimo, u jednoj prebogatoj kapitalističkoj Švajcarskoj. Znači, u Srbiji, kao bivšoj socijalističkoj i komunističkoj državi, odnos penzija je 1:10, pa čak i više od toga. Sad da vidimo. Koliko zapravo jedan penzioner u Srbiji može da kupi, na primer, bureka i jogurta. Običan obrok u pekari, na primer, četvrtina bureka sa mesom ili sirom, košta oko 190 do 220 dinara. Pa ne možemo kažemo oko 200 dinara. Znači, tu je još neka čaša jogurta koja košta oko 80 dinara, sve u svemu u proseku oko 300 dinara košta takav obrok. Penzioner sa minimalnom penzijom u Srbiji od 22 do 27.000 dinara, a takvih je na stotine hiljada ljudi u Srbiji, može sebi da priušti takav obrok, dakle burek i jogurt, samo 73 do 90 puta mesečno. Dakle, 2 do 3 puta dnevno, ako ništa drugo ne jede i ne plaća račune. Dakle, penzioner sa minimalnom penzijom od 22 do 27.000 dinara, kakvih je na stotine hiljada u Srbiji, dakle na stotine hiljada ljudi prima takvu penziju, znači od 15 do 27.000, znači oni mogu da priušte sebi burek i jogurt 75 do 90 puta mesečno, što znači, dakle 70 zapravo do 90 puta mesečno, što znači neki manje od 2 puta dnevno, neki 2 puta dnevno, neki 2,5 puta dnevno, a neki 3 puta dnevno mogu da kupe burek i jogurt, ako ništa drugo ne jedu i ako ne plaćaju račune. Penzioner sa prosečnih 50.000 dinara, koliko je prosečna penzija, može da kupi oko 165 do 170 takvih obroka, što znači 5 do 6 puta dnevno. Dakle, kada se oduzmu komunalije, lekovi, eventualno neka kirija, njemu, tom prosečnom penzioneru sa 50.000 dinara, jedva da ostaje za jedan obrok bureka i sira, bureka sa sirom ili mesom i jogurta dnevno. Što se tiče Crne Gore, prosečna penzija iznosi oko 536 evra, a minimalna je oko 220-230,
evra, dakle negde između 200 i 250. Burek sa jogurtom košta slično ili malo skuplje nego u Srbiji, što znači da penzioner sa prosječnom crnogorskom penzijom može kupiti oko 200 takvih bureka mesečno, što je ovako osetno bolje nego u Srbiji. Što se tiče Hrvatske, tamo je penzija u 2025. iznosila oko 640 evra, zavisno od kategorije i staža, a minimalno je oko 350 do 400 evra. To znači da je ona 20% veća nego u Crnoj Gori, a sada da pričamo o mesu kao o jednoj od ključnih mera siromaštva, odnosno parametara siromaštva. Dakle, zašto govorimo sada o mesu? Pa zato što je meso zapravo parametar, glavna mera i parametar siromaštva u jednoj državi, jer recimo, evo u Srbiji kilogram svinjskog buta bez kostiju košta oko 700 dinara, ali ide i do 900, što znači da je to neka cena od nekih 6 do 8 evra. Komad takvog mesa u Americi košta značajno jeftinije. Ovo je takođe interesantno. Znači, on košta negde od 3,8 do 5,7 evra. Možete da mislite. U Rusiji on 5 do 5,5 evra, u Ukrajini slično 5,5 do 6,2 evra, u Hrvatskoj 5 do 10 evra, što znači da ima i tih jeftinijih nabavki, u Nemačkoj oko 8, 9 ili 10 evra. Znači, srpski penzioner sa minimalnom penzijom, a rekli smo da one idu od 15 do 30 hiljada i da takvih ima, da se takvi ljudi broje u stotinama hiljada. Dakle, sa minimalnom penzijom u Srbiji možete kupiti oko 24 kilograma mesa i sada taj raspon tih malih penzija zapravo to vam je nešto gde ljudi mogu da kupe od 24 do 30 kila mesa mesečno ako ne jedu, ali apsolutno ništa drugo i ne kupuju ništa drugo, što je naravno isključeno kao opcija, niko ne može samo da kupi meso, ali tako. Znači, ruski penzioner sa minimalnih oko 140 do 150 evra može kupiti sličnu količinu mesa, jer je meso jeftinije, znači negde od 24 do 30 kila mesa, dok ukrajinski, recimo, može kupiti sa minimalnom penzijom od oko 60 do 70 evra, negde od 10 do 13 kila mesa, što je zaista ovako zastrašujuće. Za razliku od njih, američki penzioner može kupiti negde oko 300 kg mesa za prosječnu penziju, za ove niže nešto manje. Kada govorimo o penzijama u Rusiji postoji oko 41 milion penzionera i za razliku od Srbije tamo je nešto manji taj raspon penzija, znači u Srbiji je 1:10 pa i više od toga, dok je u Rusiji otprilike odnos minimalne i maksimalne penzije 1:3,5, 1:4. Prosječna starosna penzija iznosi oko 259 evra, što je značajno manje nego u Srbiji, duplo manje nego u Crnoj Gori, a minimalno je vezano i otprilike je oko 135 do 140 evra. U Ukrajini je situacija mnogo teža, tamo ima 10 miliona penzionera koji, kao što smo rekli, primaju oko 155 evra prosečno, ali ove najniže penzije su značajno niže. Kao što smo videli, dok u razvijenim zemljama, kao što su Amerika ili Nemačka ili Švajcarska, penzije ljudima omogućavaju jedan normalan, pristojan život dostojan čoveka, putovanja, štednju i slično. U Srbiji, Crnoj Gori, ali ponajviše u Srbiji, Rusiji i Ukrajini, ova penzija današnja zapravo nije dovoljna ni za hranu. Kao što smo videli, samo kupovanje bureka i jogurta brojnim korisnicima penzionog fonda, odnosno brojnim penzionerima, nije dostupno. Dakle, ljudi koji primaju manje od 30.000 ili manje od 16.000 dinara ne mogu da priušte 3 obroka dnevno koja bi u sebi sadržala bukvalno samo burek i jogurt. Dakle, mnogi govore o tom
trulom zapadu, o tom zapadu koji je nehuman, koji nema socijalna davanja, koji vodi lošu socijalnu politiku, gde su ljudi nezaštićeni. Čitavog života smo slušali tu priču još iz stare Jugoslavije, pa onda u Slobodanovoj socijalističkoj Srbiji, pa danas u ovoj oberboljševičkoj, lopovskoj, mafijaškoj Srbiji. Slušamo te takve priče, nažalost slušamo ih i od ljudi koji su svoje dupe davno zametnuli na zapad, a nama ovde drže lekcije kako treba da živimo i kakve izbore treba da pravimo u životu. Za to vreme u Srbiji 500.000 ljudi prima penziju od 200 evra, odnosno manje od 250 evra. Preko 100.000 ljudi prima penziju od 120 evra i manje. 1.000.000 ljudi prima penziju od manje od 400 evra i sa time ne mogu da priušte sebi ni burek i jogurt 3 puta dnevno. Niti mogu da zadovolje bilo kakve parametre i kriterijume elementarne potrošačke korpe koja se tiče zapravo samo onog najelementarnijeg u životu da čovjek prosto preživi. Očigledno iz ovoga da naši penzioneri koji primaju ovakve penzije su prinuđeni ili da rade pod stare dane, da se muče kao da nisu ni radili u životu, ili, pod brojem 2, da ih izdržavaju mlađi, najčešće oni koji su otišli na zapad. Mislite o tome.